Predsjednik Ujedinjene Srpske Nenad Stevandić rekao je da Prijedor ne smije ponoviti negativne rekorde poput onog iz 2018. godine, kada je iz Prijedora prema njihovim analizama otišlo preko 1700 građana. Vlast za čijeg mandata se to desilo mora da ode, smatra Stevandić. Imamo timove za razvoj, imamo sjajne odnose sa republičkim institucijama i sa institucijama na nivou Bosne i Hercegovine gdje Srbi participiraju i imamo najbolja moguća rješenja za Prijedor. Da bi to uradili, potrebna je podrška građana, potreban je novi, energičniji, brži gradonačelnik sa boljom percepcijom za probleme građana. Potrebni su mlađi, obrazovaniji odbornici koji su više naslonjeni na razvoj, a manje na lične interese i to je ono što će Prijedor učiniti mnogo boljim, naglasio je Stevandić. Obraćanje novinarima održano je na otvorenom uz obalu Sane. Na taj način uz Ujedinjene Srpske željeli su ukazati na značaj ove rijeke kao i na njeno sadašnje stanje, rekao je predsjednik gradskog odbora Prijedor i nosilac odborničke liste Nenad Mekić. Sane se treba dati veća pažnja da se urede njene obale, da se gradi prigradska naselja zaštite od poplave. Što se same kampanje, Ujedinjena Srpska najviše sada radi na društvenim mrežama, na kontaktu manjih grupa, spremni smo za izbore i u nekom, da kažem, optimizmu i sa dobrim procjenama očekujemo izborni dan i izborni rezultat. Prisutnima se obratio i Dalibor Pavlović, SNSD-ov kandidat za gradonačelnika Prijedora, kojeg podržava i njihov koalicioni partner Ujedinjena Srpska. Prijedor može i mora bolje. Imamo u tome podršku od rukovodstva Ujedinjene Srpske. Naravno, podrška je od značajna u našeg koalicijonog partnera i zajedničkim snagama ćemo vratiti Prijedor na ono mjesto na koje zaslužuje, da dokažemo da zajedničkim snagama možemo da napravimo od Prijedora jako bitan i značajan grad, značajan faktor u Republici Srpskoj. Izborni štab Ujedinjene Srpske u Prijedoru potpuno je spreman da postigne iznenađujuće rezultate, posebno imajući u vidu da je ovaj grad spreman za promjene, za nove i ozbiljne ljude koji će voditi osvježavajuću prosperitetnu politiku, rekla je Natalija Trivić, šef glavnog izbornog štaba Ujedinjene Srpske. Prijedor mora da ima ozbiljne ljude koji će voditi politike, Prijedor se mora probuditi i u ovom smislu sigurno sam da će Ujedinjena Srpska dati svoj maksimum sa odličnim rezultatima koji će ostvariti na lokalnim izborima.